Nakon provere rada crpne stanice i potisnog voda koji ide prema Ečki od strane javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Zrenjanin, od ponedeljka 28. marta omogućeno je priključenje meštana Stajićeva na do sada izgrađenu kanalizacionu mrežu u ovom naseljenom mestu. U proteklom vremenskom periodu javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Zrenjanin je pokrenulo i pratilo rad crpne stanice u Stajićevu i potisnog voda fekalne kanalizacione mreže koja vodi ka Ečki. Nakon sprovedenog monitoringa i dobijenih rezultata koji pokazuju da crpna stanica i potisni vod funkcionišu u najboljem redu, stvoreni su uslovi da se meštani, a u pitanju je oko 100 domaćinstava, priključena do sada izgrađenu kanalizacionu mrežu u Stajićevu. Ekipe javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija su u ponedeljak 28. marta izašle na teren i meštanima Stajićeva označavali mesta na kojima mogu da priključe svoje objekte i da na taj način počnu da koriste izgrađenu kanalizacionu mrežu. U toku je i izrada projektno-tehničke dokumentacije za izgradnju kanalizacije u Aradcu. Nakon što su izvršena geodetska merenja na teritoriji celog naseljenog mesta Aradac i potisnog cevovoda do Zrenjanina na lokaciji Bagljaš Zapad, stručne službe javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija rade na izradi projektno-tehničke dokumentacije za izgradnju fekalne kanalizacione mreže u Aradcu. U narednih nekoliko meseci biće završena kompletna dokumentacija, čime će se stvoriti uslovi da se aplicira kod gradskih, pokrajinskih i republičkih organa kako bi se obezbedila sredstva za realizaciju, odnosno početak izgradnje kanalizacione mreže i u naseljenom mestu Aradac. Raspisana je javna nabavka za bušenje bunara na izvorištu u Melencima, Čenti i Farkaždinu. Očekuje se da do kraja maja svi budu u funkciji, čime će se unaprediti sistem vodosnabdevanja u pomenutim naseljenim mestima. Raspisana je i javna nabavka za bušenje bunara na izvorištu u 3 naseljena mesta, u Melencima, Čenti i Farkaždinu, a sredstva za realizaciju pomenutih investicija u visini od oko 20 miliona dinara sa PDV-om obezbedio je grad Zrenjanin. Otvaranje ponude je zakazano za 6. april, a nakon isteka zakonskog roka za eventualne žalbe biće potpisani ugovori za izvođenje radova sa izabranim ponuđačima. Pored bušenja bunara izvršit će se i radovi na hidromašinskom i elektropremanju novih bunara i očekuje se da će kompletni radovi biti završeni i bunari stavljeni u funkciju do kraja maja meseca. Bušenje novih bunara, njihovo opremanje i stavljanje u funkciju doprineće unapređenju sistema vodosnabdevanja u pomenutim naseljenim mestima, odnosno obezbedit će se dodatne količine vode stabilnog pritiska koje će sa onom iz postojećih bunara biti dovoljne da zadovolje racionalne potrebe meštana.